ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله gospodara svjetova hvalimo od njega pomoć i uputu tražimo njemu se utječemo od zla naših duša i zla naših loših djela koga Allah na pravi put uputi on je upućen a koga Allah u zabludi ostavi nikoga na pravi put izvesti neće Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov rob i Allahov poslanik. Neka su na njega salavati i selami, mir i spas, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve njegove sljedbenike. Postoji jedan grijeh, jedno prezreno svojstvo koje briše dobra djela, koje uništava čovjeku njegov dunjaluk i njegov ahiret, koje izaziva Allahovu srdžbu, koje kida prijateljske veze, uništava brak i porodicu, uništava institucije, uništava i cjelokupno društvo
i zajednicu. To svojstvo sebi je uzvišeni Allah zabranio i učinio ga je i nama zabranjenim. U kutsi hadisu uzvišeni Allah kaže: Ja ibadi inni harremtu zulme ala nefsi ve dja'altuhu bejnekum muharrema fela te zalemu. O robovi moji, ja sam nepravdu sebi zabranio i učinio sam da među vama zabranjena bude, pa zato nemojte jedni drugima nepravdu činiti. Uzvišeni Allah sebi je zabranio nepravdu i zato je Allah nikome neće učiniti. Ali se nepravda dešava od nas ljudi. Kaže uzvišeni Allah: Ve ma kane rabbuke li jazlimen nas. Ili in Allahe la jazlimu nase šeja, velakine nase enfusehum jazlimun. Doista Allah nikako neće nepravdu učiniti ljudima, ali ljudi jedni drugima nepravdu čine. To svojstvo nepravde prisutno je u nama ljudima. I ono se pokazalo još od prvog čovjeka, Adema alejhisselam, kada je učinio onaj grijeh, prekršivši zabranu koju mu je gospodar stavio. Nakon toga Adem alejhisselam priznaje svoju nepravdu i kaže: Rabbena zalemna enfusena wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Adem i žena njegova Hava rekoše: Gospodaru naš, mi smo sebi nepravdu nanijeli, pa ako nam ti ne oprostiš i ako nam se ti ne smiluješ, mi ćemo upropašteni biti. Dakle, to svojstvo u nama je, u ovoj vrsti Allahovih stvorenja, u ljudima. I na to nas Allah uzvišeni podsjeća i tako nas opisuje. U ajetu sure Ahzab uzvišeni Allah kaže: Inna aradnal emanete ale semavati vel ardi vel džibali fe ebejne e jahmilneha ve ešfakne minha ve hamelehel insan innehu kjane zolumen džehula. Mi smo emanet vjere, ponudili nebesima i zemlji i planinama, pa su one odbile da taj emanet ponesu i od njega se ustegnule, a ponio ga je čovjek. I onda kaže uzvišeni Allah o tom čovjeku: Innehu kane zalumen džehula. On je doista nepravedan i lahkomislen. Dakle, to svojstvo prisutno je u nama. A ono je kobno po ljude. Ono ljudima uništava njihov dunjaluk i njihov ahiret. Inače, ovaj dunjaluk nije prostor na kojem uzvišeni Allah kažnjava punom kaznom one koji to zasluže, niti daje punu nagradu onima kojima se uzvišeni Allah smiluje. Zato je predviđen budući svijet, ahiret, ali za neke grijehe dolazi kazna još i na ovom svijetu. Poslanik alejhi salatu vesselam kazao je: Nema ni jednog grijeha koji je preći da za njega Allah ubrza kaznu na dunjaluku ovdje, pored kazne koja predstoji na ahiretu, od tiranije i kidanja rodbinske veze. Dakle, onaj ko nepravdu čini može računati da će ga još ovdje na ovom svijetu Božja kazna stići.
Ali ta nepravda je takav grijeh da kazna neće snaći samo onog ko tu nepravdu činio bude, nego i svakog onog ko prema tom silniku sklonost i simpatije pokaže. U suri Isra uzvišeni Allah kaže: وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Nemojte se prikloniti onima koji budu nepravedni, pa da vas vatra prži. Šta više, kada se to zlo, ta nepravda, raširi u jednom društvu, uz te nepravedne, stradeće i oni drugi. U suri Enfal uzvišeni Allah kaže: Vetaku fitneten la tusibenne alladhina zalemu minkum hasa. I čuvajte se fitne, čuvajte se smutnje, koja neće među vama zadesiti samo one koji su nepravedni bili. Dakle, zadesit će sviju. I u brojnim kuranskim ajetima uzvišni Allah nam kazuje o onim prošlim narodima i o tome šta su oni činili i kako su nakon toga stradali. Svi ti narodi koji su stradali, koje je Allah na dunjalu koji još kaznio i uništio, imali su jedno zajedničko svojstvo, a to je da su nepravedni bili. Uzvišeni Allah kaže: Vema kunna muhlikil kura illa ve ehluha valimun. Mi ne bismo ni jedno naselje uništili, a da njegovi stanovnici nisu nepravedni bili. To je dakle još na ovom svijetu, a na budućem poslanik alejhi salatu ve selam upozorava i kaže: čuvajte se nepravde, jer nepravda donosi tmine na sudnjeme danu. Koliko je važno da se sačuvamo nepravde, da iz ovog dunjaluka iziđemo, a da nikom nepravdu učinili nismo. Obzirom da je to toliko bitno i da je to cilj svakog vjernika, potrebno je ukazati na vrste i oblike nepravde. Postoje tri vrste nepravde. Nepravda prema Allahu, nepravda prema drugim ljudima i nepravda prema samome sebi. Što se tiče nepravde prema Allahu, najveća nepravda je širk, mnogobožstvo, obožavanje drugih mimo Allaha. Uzvišeni Allah te stvorio. Uzvišeni Allah podario ti sve blagodati koje imaš. Podario ti život. Uzvišeni Allah će te usmrtiti i nakon toga ponovo proživjeti. I ljudi onda pored Allaha druge obožavaju. Ljudi su pored Allaha drugima ponizni i pokorni. U druge svoje nade polažu. To je najveća nepravda. I zato kad je objavljen ajet gdje uzvišeni Allah kaže: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmin ulaika lahumul amn. Oni koji budu vjerovali, a potom svoje vjerovanje s nepravdom ne pomiješaju, oni će sigurni biti. Pa kad su ashabi čuli ovaj ajet, uplašiše se i kaže se: Allahu poslaniče, a ko to od nas ne čini nepravdu? Oni su mislili na ove nepravde koje se dešavaju među nama ljudima. Pa im poslanik kaza: nije to ono što mislite. Jeste li čuli Lukmana kako kaže svom sinu: Ja bunije, la tušrik billah, inne širke le zulmun azim. O sinko moj, ne čini Allahu nikoga ravnim. Doista je mnogobožstvo najveća nepravda. Pa je ovdje, dakle, Allah uzvišeni mnogobožstvo opisao nepravdom. Također, nevjerstvo i svi grijesi su vid nepravde prema Allahu uzvišenom. Međutim, ovdje treba znati da makoliko ljudi griješili, to neće
Allahu, gospodaru svjetova, nimalo naštetiti. Isti onaj hadis kojeg smo spomenuli na početku, gdje smo rekli da je uzvišeni Allah sebi zabranio nepravdu i učinio je među nama zabranjenom. U nastavku tog hadisa uzvišeni Allah kaže da ljudi ma šta činili neće moći njemu naštetiti i ma šta činili neće moći njemu uzvišenom koristiti. A zatim kaže, kada bi svi ljudi od onog prvog pa do posljednjeg čovjeka, pa i svi džini, kada bi bili poput najgoreg čovjeka, kada bi imali srce poput najvećeg griješnika, to ništa Allahovu vlast umanjilo ne bi. Isto tako kada bi svi ti ljudi, od onog prvog pa do posljednjeg, i džini zajedno s njima, bili poput najboljeg čovjeka, to ništa Allahovu vlast umanjilo ne bi. Dakle, ta nepravda prema Allahu u stvari se vraća na nepravdu prema nama samima. Ali je ona nepravda prema Allahu jer ne ispunjavamo njegovo pravo kod nas. Zatim drugi vid i oblik nepravde je nepravda nas ljudi jednih prema drugima. I ovakve nepravde je prepuno. Kud god pogledamo oko sebe, naćemo je. I vidjet ćemo kako čak i oni bližnji jedni drugima nepravdu čine. Roditelj prema djetetu, dijete prema roditelju, muž prema ženi, žena prema mužu, komšija prema svom komšiji, poslovni partner prema svom partneru, oni u vlasti prema svojim podanicima, podanici opet prema onima koji su njima nadležni. Ta nepravda posvuda je prisutna. Nekada ona kulminira i dosegne svoj vrhunac, pa smo tako imali ovdje bolne primjere da roditelj ubije svoje nedužno dijete ili malo prije toga da dijete sin ubije svoju majku i nakon toga je kasapi i siječe. Dakle, vrhunac nepravde. A te velike nepravde također rade i oni koji su u poziciji da krupne stvari rade, države i vlasti. Pa tako pokreću nepravedne ratove gdje ubijaju hiljade i milijone nedužnih, gdje se prolijeva krv, gdje se uništava imetak. Zatim neke od tih vlada okome se na svoje vlastite narode, pa ih ubijaju, zatvaraju i muče. To su primjeri nepravde. A brojni su također primjeri i među nama, gdje jedni druge zakidamo za nekakva imovinska prava, gdje jedni drugima lažemo, jedni druge potvaramo, jedni druge ismijavamo, gdje uzimamo kamatu i dajemo je, uzimamo mito i primamo ga, sve su to nepravde za koje će se biti pitano. Šta više, ovakve nepravde prema ljudima uzvišeni Allah neće oprostiti. Znamo slučaj kada je čovjek prišao poslaniku alejhi salatu vesselam i pita ga Allahov poslaniče, ako ja poginem na Allahovom putu, jel meni džennet, jesu li mi oprošteni moji grijesi? Pa mu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, da, osim dug. Dug kojeg imaš prema nekom od ljudi i nisi ga vratio, to je njegovo pravo. To ti se neće oprostiti. I zato poslanik alejhi salatu vesselam, kako je zabilježeno u vjerodostojnoj predaji, podstiče nas da podmirimo te nepravde koje smo drugima nanijeli ovdje dok još ima vremena. I kaže, ko je od vas počinio kakvu nepravdu prema drugom čovjeku u njegovoj časti ili nečem drugom, neka to poravna prije nego što dođe dan kada ne bude ni dinara ni dirhema. Pa ako onaj nepravedni bude imao dobrih djela, tad će dakle valuta u dobrim djelima biti.
on će svojim djelima dobrim, kojima se u tom trenutku najviše nada, ta će svoja djela davati drugima zbog nepravde koju im je činio. Pa kad nestane dobrih djela, onda će preuzimati njihove grijehe. Zamislimo tog silnika koji kroz život nije mario kako prema drugima postupa. Kad se nađe na sudnjem danu, pa kad svi ti silni koje je on obeštetio na ovaj i na onaj način, kad svi počnu svoja prava tražiti i uzimati, tada će se sjetiti Allahovog upozorenja. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ ظَالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. I nikako ne misli da je Allah nemaran prema onom što nepravedni čine. On ih samo odgađa do dana kada će im se pogledi ukočiti. Zatim, treća vrsta nepravde je nepravda čovjeka prema samom sebi. Svaki put kad čovjek počini kakav grijeh, on je u stvari samome sebi nepravdu nanio. I to je ona nužnost ljudska, ona slabost koja je u nama. I to će se od nas neminovno dešavati. Ali se ovdje vjernik razlikuje od nevjernika i griješnika po jednom svojstvu. A to je da kad osjeti da čini nepravdu, griješnik staje, ostavlja taj posao i to djelo i Allahu se kaje. Tako uzvišeni i opisuje vjernike i kaže: "Veledine idha fa'alu fahišeten ev zalemu enfusehum zekerullahe festagferu li zunubihim." Oni koji kakvo nevaljalo djelo kada učine ili sami sebi nepravdu nanesu, oni se Allaha sjete pa oprosta zatraže. Dakle, ko sam sebi nepravdu učini čineći kakav grijeh, treba se Allaha sjetiti i od Allaha oprosta tražiti i tako će sačuvan od te nepravde biti. Ostaje još da se kaže, kada govorimo o nepravdi, da tu postoji još jedan jako bitan detalj, a to je da dova onog kome je nepravda učinjena Allahu uzvišenom stiže. Čovjek učini nepravdu prema drugima i mirno spava spokojan, ali onaj kome je nepravdu učinio svojom dovom kuca na nebeske kapije i te se kapije otvaraju. Poslanik alejhi salatu vesselam govorio je: trojici se dova neće odbiti. Pa je među njima spomenuo onog kome je nepravda učinjena. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: njegova dova se uznosi iznad oblaka i otvaraju joj se nebeske kapije. A uzvišeni Allah kaže: وَعِزَّتِي لَأَنْسُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينَ. Uzvišeni Allah tad kaže: tako mi mog ponosa, doista ću te pomoći, pa makar i nakon vremena. Zbog toga je poslanik alejhi salatu vesselam upozorio Muaza ibn Džebela kad ga je poslao u Jemen da ljude poziva u islam. Dao mu je jednu oporuku u kojoj na kraju kaže: i čuvaj se dove onog kome nepravda učinjena bude, jer doista između te dove i Allaha nema nikakvog zastora. Ta dova se prihvata i prima. Pa makar onaj kome je nepravda učinjena i griješnik i nevjernik bio. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim.